Braćo, dolazi posljednji čas, kada će svako od nas imati da pređe prag ovog života. Doći će smrt danas, sutra, prekosutra, ne znamo kada će doći taj dan. Teško nama u vreme smrti. Užas će biti veliki, jer se Satana, kao što se pokazuje u nevidljivoj borbi, celoga života bori da nas kroz greh odvede u pakao, u muku večnu, ali nikada ne napada tako kao u vreme smrti. Neka se zna da postoje četiri najopasnije iskušenja kojima nas đavo napada u vreme smrti. Prvo, najprije borba protiv vere. Drugo, protiv nade. Treće, protiv smirenja, taštom, slavom i gordošću. I četvrto, mnogovrsnim utvarama i pretvaranjem služitelja nepravde u anđele svetlosti. Sveti Nikodim Svetogorac nas uči kako treba kogod da se bori protiv ovih velikih napada i teških iskušenja u vreme smrti, i evo kako. Prvo, kada neprijatelj bude otpočeo da nas napada svojim lažnim spopadanjem, mislima bezverje u našem umu, tada treba da se hitro povučemo od uma ka volji govoreći: vrati se, Satano, oče laži, jer tebe ne želim čak ni da čujem, pošto mi je dovoljno da verujem u ono što veruje Sveta Crkva Hristova. I da ne ustupimo u svom srcu mesta mislima bezverja, kao što je napisao premudri Solomon: bude li nadolazi na tebe duh moćnoga, to jest duh neprijatelja, nemoj ustupati svoje mesto. I ako ti neprijatelj zmija bude priveo sumnju u ono što je veruje crkva, nemoj ga uzimati u obzir i nemoj mu se odgovarati, nego, videvši njegovu laž i lukavstvo, čuvaj ga se veoma. A ako si jak verom i mišlju i hoćeš da posramiš neprijatelja, odgovori mu: crkva veruje u istinu. I ako ti bude rekao šta je istina, reci mu: u koju veruje crkva. I u šta veruje crkva? U istinu. Koju istinu? Koju ispoveda crkva? I svakda budi u mislima sa molitvom Spasitelja našem Isusu Hristu. Drugo, a kada nas neprijatelj napada očajem, setimo se milosti i dobrote Boga koji je došao u svet da umre za nas, grešnike. Treće, kada nas bude napao taštom, slavom i gordoću, smatrajmo da smo prah i pepeo i sva svoja postignuća pripišimo Bogu. Poznajmo vaistinu težinu svojih grehova i zala, ali ne gubimo nadu u milost Božiju, jer čuj šta kaže Sveti Duh kroz usta proroka Davida: pašće Gospod duše svojih raba i neće pogrešiti niko ko se uzda u njega. Četvrto, a ako nas đavoli budu napadali svojim utvarama i pretvaranjima u lik svetlonosnih anđela, budimo čvrsto utvrđeni u smirenju svog uma i recimo: gubite se, podlaci, u svoju tamu, jer meni nisu potrebna viđenja. U ovom času mi je potrebna samo milost Božja i njegovo milosrđe. I čak ako bi spoznao da bi mnogi od pokazanih znakova bili od Boga, okreni se od njih i odagne ih od sebe koliko možeš daleko. I nemoj se bojati da Bogu nije ugodno to što činiš, ako to budeš činio smatrajući sebe nedostojnim viđenja. Znači, pamtite, braćo moja, da su ova opšta oružja kojima naši neprijatelji đavoli uobičavaju da koriste protiv nas u posljednjem času smrti. I svakoga napadaju shodno uživanjima i strastima za koje znaju da im je više podvlašćen. I nemoj zaboraviti da u tom času svim srcem tražiš pomoć molitava presvete i prečiste Majke Božije, i njena hitra pomoć će te izbaviti i zakrilit će tvoju dušu njenim milošću i samilošću svesilnoga Boga. Amin.